Biciklista Trnave Elvir Ljuca osvojio je drugo mesto na Kupu Srbije u drumskoj vožnji u Bačkom Petrovcu, a sa šestoplasiranim Kadirom Pljakićem i Almirom Bećevićem bio je ekipno drugi u toj starosnoj konkurenciji. Ekipa Trnave zauzela je treće mesto u kategoriji mlađih kadeta uz pojedinačno petu poziciju Denisa Ćatovića, 12. Almira Ljuce i 22. Amela Ćosovića. Bivši član Trnave, sada vozač Partizana, Admir Kolašinac, završio u Bačkom Petrovcu kao treće plasirani kod elite, a njegove klubske kolege Nermin Ćatović i Jamin Salković bili su 6. i 9. na dvodnevnoj juniorskoj trci Trofej Beograda Milan Panić, gde Ćatović bio drugi u vožnji na hronometar i 4. u drugoj etapi.